agora e cá está, essa moral gorussal, não pode, tu pode me encaixar, pois, mas agora tu, então, dali é onde se não bola, estou me caixa no poluno, poxa, me drcala. A gente tem uma coisa, me encaixar, me andar é copa, to é to, vaš sused sa konfučanskim vaspitanjem, jer jedna od prvih pravila u našem vaspitanju je to da svoj... Izgubljene stvari. U birou zanađene stvari mogu se naći izgubljene igračke i naočari i sat i kapa i knjiga i štap i kišobran. Samo se neće ni tamo naći izgubljeni dan. Društvene situacije kad ste pozvani na večeru recimo negde i to i imao sam priliku da dosta toga pročitam i pripremim se za, ali uvijek me čekalo novo iznenađenje. Recimo jedna od stvari